Trenutno je u centru smešteno oko 200 migranata, pretežno su poreklom iz Sirije. Pored Sirijaca imamo i porodice iz Iraka, Irana, Afganistana, Tunis, Maroko, Iran. Isključivo su porodice u ovom kampu, nema samaca, tako da većih problema mi u kampu nemamo. Trudimo se da prosto taj život na kolotečina ide onako kako bi trebala da ide, a kad izuzmemo da su okolnosti kolektivnog smeštaja u pitanju. Deca su uključena u školski sistem, tako da svakodnevno pohađaju lokalne škole u Šidu. Pored toga imamo i niz aktivnosti koje organizujemo u kampu, pored frizeraja, šnajderaja za odrasle, tako i dečji kutak za decu, učenje stranih jezika i slično. Porodica koja se najduže nalazi u centru je i afganistanska porodica koja je od samog otvaranja centra, s tim da su i pre otvaranja u Srbiji su od marta 2017. godine. Trenutno su smešteni u ovom kampu i čekaju svoj red za prelazak granice.